malo matematike. Ja vas molim da zatim. Nemamo, moramo... Brzo će da završimo, 3 minuta. Potrebe da se zadržavamo, ali sad slušajmo ljude do kraja. Stalno govorimo da se trećina dotira iz budžeta za, da bi se isplatile penzije. To je trenutno stanje, a u bliskoj perspektivi će biti još gore, a zašto? Ja govorim kao privrednik, privatnik. Prvo, ja lično nemam interesa da uplaću više doprinose, jer ko mi garantuje će sutra imati penziju. Radnici moji traže da rade na crno, jer ko njima garantuje penziju? Bolje da imaju veće plate, da više nose kući, da bi im porodica preživala. A treći, treći veliki problem, država pravi diskriminaciju. Svi mi sitni plaćamo i hoćemo da plaćamo i moramo da plaćamo, a oni koji imaju više stotina radnika, pa čak i 1000 radnika, oni nisu u obavezi, iako imaju najlegalnije prijavljene radnike, oni nisu u obavezi. Sveži primjeri su Goša, Smederevska Palanka, gde je onaj Slovak ostao dužan 4 miliona evra. Drugi veliki primjer je Lola Limicu u Železniku, vlasnik Ludi Milojko, koji je među najvećim na listi poreskih dužnika sa 10 miliona evra. Znači, punih 10 godina vlasti se menjaju, on niti jedan dinar doprinosa ne uplaćuje. Njemu su non stop kontrole, ali ga niko ne tera. I što je najgore, on radi za državne firme, za javna preduzeća. Taj čovjek ne isplaćuje doprinose, ali 1,5 miliona evra svake godine radnicima keš platu. Odakle, komu daje, koga pokriva. Znači, to svi znaju u vrhu države. Znači, to je veliki problem. Osim Goše i Lola Venice, šta mislite, koliko javnih preduzeća uopšte svojim radnicima ne uplaćuje doprinose? To se krije, a radni staž se u PIO fondu poveže, jer neko samo kaže poveži, kao što se... Pa kad se povezivalo, ko zna kome se, pa zašto ne bi ovim radnicima u javnom preduzeću staž bio povezan. Dalje, od kad su veliki stručnjaci, Vujović, za poslednje 4 godine, on kad je došao, 700.000 radnika je bilo na crno u Srbiji, za samo 4 godine, kada je on, sadašnji predsjednik, bivši predsjednik vlade, Aleksandar Vučić, sad imamo između 850 i 900 hiljada radnika na crno. Znači, poreska nedisciplina je podržana od strane države. Zatim, 400 hiljada radnika je primilo minimalnu zaradu, od toga nekde oko 250 hiljada po podacima poreske uprave, od prilike činjenične, to su radnici sa nižim primanjima, jug Srbije, tekstilna industrija, spremačice. A Vujović je pre godinu dana u sred skupštine rekao, sad imamo 750 hiljada sa najnižim primanjima. Znači, od kada je taj veliki ekspert došao, čak 350 hiljada radnika, znači, poreska nedisciplina totalno raste. Zašto? Poreska uprava Srbije, ne da ne radi, nego katastrofalno radi. Kriminal u Srbiji cveta, počeo od carine, gde je šverc bio svega 4 milijarde godina monasa, sad je otišao na 5 milijardi. Akcizna roba, znači, nafta, cigarete, isključivo zaštićeni. Država pokriva sve to, kompletan kriminal. E sada, samo bih još 2-3 sitnice. Znači, matematički, pošto imam tekstove, kako bio fond u sadašnjom situaciji, vrlo jednostavno može da se napuni i da funkcioniše. Pričamo da je nekad radilo 4 radnika za jednog penzionera i 5. Znači, toliko se viška novca tada stvarilo u PIO fondu, verovali ili ne, danas za ove prosječe 524 hiljade dinara, svega 1,39 radnika treba da radi za jednog penzionera. Znači, ovo što kažemo, čak i uvaženi profesori koji kažu 2, 3, 5, nije tačno. Znači, mnogo, mnogo je jednostavno napuniti PIO fond. Ali, jedan jedini osnovni razlog zašto se to ne radi, jer nema dovoljno novca, država mora da se zadužuje, da dotira. Kako se zadužuje, automatski će dati i borske rovnike, EPS-koj vredi 15-16 milijardi, će otići za 1,5-2 milijarde. Znači, kompletno svi naši resursi će otići i zato se urušava PIO fond i bit će sve gore i gore. Hvala. Hvala. Još nam je...